Kako pomoći privredi nakon koronavirusa za novi dan u narednim minutama govori Ejub Kučuk, direktor marketinške agencije Mita Group. Gospodin Kučuk je 27 godina u privredi, ima konkretne predloge. Dobro vam jutro, hvala što ovoga jutra govorite za jutarnji program N1 televizije. Dobro jutro i vama. Evo, rekla sam prije nekoliko trenutaka da se o ovome treba govoriti koliko danas, sutra, da je možda trebalo i jučer. Imate neke konkretne mjere iz vlastitog iskustva, ali i iz iskustva drugih zemalja. Hoćemo li krenuti od poreza i doprinosa, gospodine Kučuk? Šta sa njima treba uraditi kako bi se olakšalo privrednicima nakon što pobjedimo koronavirus? Ja bih prvo, ako mogu ikako, da postavim kako funkcioniše kompletan sistem. Znači, ako imamo jednu piramidu, na vrhu je državna vlast, a dole temelj su ljudi i privreda. I sada, da bi funkcionirao cijeli sistem, znači, ako nema privrede, nema zaposlenih. Ako nema zaposlenih, nema plata. Ako nema plata, nemate doprinosa, ali nemate ni indirektnih poreza kroz kupovinu, jer ako nema plata, nema ni potrošnje. Ako nema poreza, nema budžeta. Ako nema budžeta, onda nema države zato što nema ni servisiranja dugova, nema nikakvih para u državi za bilo šta drugo. E sad, da bi isplaćivalo plate, zašto sam ja navalio, evo sinoć je oformljena grupa Glas malih biznisa u kojoj za par sati skupljeno 4000 vlasnika malih biznisa i uposlenika, je da bi vi isplatili plate, da bi funkcionisalo sve to ostalo, vi prvo morate pokriti fiksne troškove, znači kirije, režije, kredite, rate kredita i tako dalje. Pa onda morate da pokrijete sve poreze, znači porez na dobit, akontacija poreza na dobit koju vam izračunaju na prethodnu godinu, vi svaki mjesec plaćate u ovoj godini, kao da će u 2020. godini biti dobita, firme ne radi, ne funkcionišu, onda dođu doprinosi, parafiskalni nameti, to su sve nekakve takse na vode, na šume i tako dalje, koje vam obračunaju na promet iz prethodne godine, dođu dobavljači, jer mnoge firme u trenutku kad su zaustavljene, kad više nisu mogle da rade, imaju neke novce, izdate fakture prema kupcima, a isto tako imaju i fakture od dobavljača. Oni moraju platiti dobavljača, pitanje je da li će naplatiti svoje fakture. I tu sad još jedan porez imate. Ako ste vi izdali neke fakture početkom marta, vi morate platiti i taj PDV na izlazne fakture. Kad sve to vi poplaćate, tek tada vam ostaje novac za plate. I prije tih plata prvo morate platiti doprinose i onda plate. U trenutku kad sistem ne funkcioniše, kad ne radi ništa u cijeloj državi, kad ne radi u svijetu, kad vi nemate ni izvoznih aktivnosti, kad evo javljaju mi i svi zemalja, pa čak iz Jake, iz Švedske, iz Norveške, da je isto sve stalo, da su sve mali biznise stali i sad se nameće pitanje da neće biti ni slanje para od rodbine iz inostranstva. Znači, država je u takvom jednom problemu, a vlasti su ušli u ovo isto ko pijani otac kad dođe kući, namlati djecu, ženu, polupa, sve po kući, onda ujutru kad se probudi vidi da je sve slupano i na konta šta je uradio. Znači, krizni menadžment u koji su oni ušli i ono što su uradili, prvo su zatvorili sve, a onda su krenuli sa prevencijom bolesti, je bila jedna strašna odluka u kojoj se nije razmišljalo kakve su to reperkusije po biznesu. Kad pogasite kompletan turizam, kad pogasite kompletno ugostiteljstvo, kad pogasite sve male biznise, zanate, sve ono što je radilo, a to su većinom porodični biznisi, tako je, gdje je direktor neko ko hrani, jeli, ne samo jednu, nego mnogo drugih porodica. Koje bi bile u tom slučaju, gospodine Kučuk, recimo mjere koje bi mi mogli, koje bi se trebale zahtijevati već sada? Ono što ja pišem to odavno, ono što bi se trebalo odmah uraditi, znači prvo oslobađanje poreza na dobit, ne moratorij, ovo što se predlaže da morate platiti, ne znam, nećete platiti u martu, aprilu, maju, onda ćete do 36. jer vi nemate para do 36. Znači, samo prije ovih mjera da kažem, većina firmi nema nikakvog akumuliranog kapitala.
Znači, nemaju čega oni sada plaćati bilo što. Razumijem. I ono što oni traži je da nađu novce da bi mogli isplaćivati plate, zadržati zaposlene ova tri mjeseca, ali to je široki jedan paket. Znači, prvo je porez na dobit iz prethodne godine koja je bila fenomenalna, to će sada država uzeti sebi u narednih mjesec do dva dana. Onda je oslobađanje od akontacije poreza na dobit u 2020. godini. Onda je to oslobađanje parafiskalnih nameta, takse na šume, vode, turizam itd. Onda je oslobađati firme, plaćanje doprinosa. Sve su zemlje na svijetu donijele da se u ovom periodu, znači naredna tri mjeseca, da firme ne plaćaju doprinose, a da čak država subvencionira u firmama koje ne rade u Hrvatskoj to da negdje oko 800 maraka, ja mislim 3000 ili 900 maraka, 3200 kuna daju vam po uposleniku. Onda subvencionirati 50%, bar 50% plata malim firmama i obrtima. Veoma je važno za ljude koji odlaze na biro da se i njima poveća, znači vi sada ako odete na biro kao tehnološki višak imate nekih 380-400 maraka, da se poveća i ta stopa, jer su ti ljudi naprasno ostali bez posla, nemaju nikakvih ušteđevina, ba za 50%. Izmijenite zakon o PDV-u i to pod hitno. To je na nivou cijele države, sinoć sam se dopisivao sa udruženjima iz Republike Srpske. Znači, sada 10. aprila ide obračun PDV-a za mart i odmah vi morate platiti taj PDV. Bez obzira da li ste vi naplatili fakture, da li vi imate tako je novca. Onda oslobodite plaćanje PDV-a kupovne opreme za odbranu i liječenje korone. Izglasati obavezan moratorij na rate kredita. Mi trenutno imamo da je država, pogotovo federacija, da se nešto dogovorila sa bankama, rekao mi ćemo moratorij, to zvuči. Onda su banke rekle, mi ćemo odlučiti da li je neko u problema ili nije. Ja sam stavio kod sebe na Facebook kako su to uradili u Srbiji. Svima je javljeno. Ne morate plaćati naredna tri mjeseca, možda i do šest mjeseci, a ako nećete, ako hoćete vi da plaćate, tada kliknite i recite ja hoću da plaćam. Znači, to je potpuno drugačije i to je svugdje na svijetu doneseno, osim u Bosni i Hercegovini. Na kraju, fond za pomoć i garancije firmama kod uvoza robe. Vi sad imate jako mnogo firmi koji ne mogu da radi, ne mogu da uvezu robu, ne mogu da daju bankovne garancije, a jer su im zaleđeni novci. Sinoć su mi u grupe mali poduzetnici pričali, špediteri, prijevoznici, znači ljudi koji voze kamione, da su najavili zatvaranje FIE od 1.4. a onda valjda oni po svakoj vožnji plaćaju neku taksu od 25 maraka i rekli su mi ćemo zatvoriti, a vi sada sve što planirate dok smo mi zatvoreni da vozite, vi nama uplatite avansno. I ljudi su sada, kao otkud njima pare, moraju PDV po uvozu, moraju carinu po uvozu, moraju sada platiti, otkud njima pare da sve to plaće. I da bi sve to se, onda ukidanje toplih obroka i prevoznika ovo u državnim institucijama, ali za sve ovo je veoma važan i rebalans budžeta na svim nivoima. Znači, jedna Švedska računa da će pasti 8% bruto nacionalni proizvod. To znači da će pasti sve što se dešava u državi, kompletan promet, sve što se vrti i para. To je 8% i manje doprinosa PDV-a i svega ostalog. Mi možemo računati u ovakvoj državi da će desiti 20%. Znači, od 10 milijardi s kojim raspolažu na svim nivoima, bar 2 milijarde neće imati. Moraju bar 2 milijarde uložiti u pomoć privredi, što je da odmah ukidaju sve što su planirali ove godine da obnavljaju, da kupuju, da gradi, da putuju, bilo kakvi paušale, dnevnice, njihove plate itd. I onda sinoć sam gledao neku izjavu Dodika u kojem kaže, znate, ja moram zadržati javni sektor, moram zadržati plate u javnom sektoru, isto se tako ponašaju u federaciji, zato što će mi to omogućiti da ja punim penzijalne fondove i ostalo. Što je apsolutna glupost. Kako ćeš ti plaćati plate javnom sektoru ako nisi dobio doprinose i poreze iz privatnog? Odakle? Znači, jednostavno, oni ne shvataju kako funkcioniše sistem na koji je sve naslonjen. Da je ovo prvi put na svijetu, da je stao cijeli svijet, privreda cijelog svijeta nije nema. I onda nema para, nema kupovine, nema iskupovine PDV-a, nema para, nema plata, nema... I onda sve staje. Zato su sve zemlje
pokrenule veoma široke akcije, veoma ozbiljne akcije. Njemačka je jučer osvojila 750 milijardi za pomoć privredi, Amerika 2200 milijardi. Znači, samo dvije države su 3000 milijardi obezbijedile za pomoć privredi, a samim tim očuvanje radnih mjesta i uposlenika. Jer kad se ovo završi, kad god, bar tri mjeseca će ovo trajati, ovakav način života i rada, ljudi moraju nastaviti živjeti da bi sistem živio. Jer je to krug, to je ekosistem. Šta ako se ni jedna mjera ili barem ako se ne udovolji svim zahtjevima ili udovolji, ali ne dovoljno, koliko ljudi bi moglo ostati bez posla? Koliko bi firmi moglo biti ugašeno? Da govorimo iz te perspektive. Koliko? Znači, stotine hiljada. Zato što mali biznis u Bosni i Hercegovini, znači ne računamo velikima i oni su u problemu jer im ne rade pogon. Znači, mi smo naslonjeni na drvno-prerađivačku, na dorađivačke poslove u šivenju i tako dalje. Sve, ništa to sada trenutno ne radi, niti će neko vrijeme biti potrebe za tim. Firme, one koji imaju nekih sredstava, mogu izdržati od mjesec do tri mjeseca da plaćaju te plate. Nakon toga oni gasi i oni nemaju više novca, obrtnog novca da pokrenu dalje biznis. Mali biznis u Bosni i Hercegovini ima oko 27.000, imate oko 48.000 obrta. To je 75.000. Kad vi u ovom periodu potrošite pare, ni u jednom od tih segmenata vi nemate dalje da nastavite. I jedina je mogućnost, ono što svi sada pripremaju, znači imate udruženje ugostitelja kantona Sarajevo koja je najavila ako se ne usvoje mjere, ako im se ne subvencioniraju plate i poreze, da će 1. aprila poslati 10.000 ljudi na biro. Juče je federalni premijer rekao pa samo je 3.500. Pa to je zato što su važeći ugovor. Ne možete vi raskinuti ugovor. Treba bar 15 dana da prođe da bi vi raskinuli ugovor s uposlenikom, inače kršite njegova prava. Tako da je očekivanje sad, 1.4. odmah ogroman pritisak na biro tehnoloških viškova, gdje će država morat plaćati njima nekih po 400 maraka, ostaće bez doprinosa, na primjer, na prosječnu platu u federaciji, to je oko 630 maraka po uposlenom doprinosa. Znači, već ovi 3.500 koji su došli na biro, kojima je federalni premijer pričao juče za federaciju, već sada država mora plaćati, je ostalo bez tih 630, plus mora davati 400. To je znači već 1030 maraka u gubitku na ti 3.500 mjesečno. Ja vam garantujem, znači 1.4. će se srušiti biro najkasnije do sredine aprila, jer sve što sam vidio u grupu Glas malih biznisa, ljudi kažu mi moramo nešto uraditi 1.4. mi sebe u april ne smijemo dovući, znači ne smijemo ući u april bez konkretnih mjera vlade koje nisu, bit će možda. Ili kad se završi pandemija i kad riješimo zdravstveni problem, mi ćemo pričati o privredi. To biznisi ne mogu čekati jer nemaju para. Znači, ako gledate firmu kao kućni budžet, isto vam je. Imate neku ušteđevinu, imate neku platu koju ste dobili 1. marta i sad odjednom neko kaže nećete imati prihode naredna tri mjeseca. I onda vi uzmete tu platu i razvlačite tri mjeseca. I kad je razvučete ono kod žvaku, kad više nema gdje da je razvlačite, vi ostajete bez para. Sve isto sa privredom, a onda se ruši cijeli sistem. Gospodine Kučak, hvala vam što ste ovoga jutra govorili za novi dan. Ostati ćemo naravno u kontaktu. Ovo su teme o kojima moramo govoriti, jer pored borbe konkretno sa koronavirusom moramo voditi računa i o tome kako ćemo živjeti i tokom, ali naravno i nakon te borbe. Hvala još jednom. Ja želim svima sve najbolje i pratite Facebook grupu Glas malih biznisa. Tako je. Hvala još jednom. Glas malih biznisa na Facebooku ima svoju grupu. Tu su također ovi konkretni predlozi o kojima je govorio gospodin Kučuk. Tu su zaista vijesti i informacije biznisa iz Bosne i Hercegovine koji savjetuju šta treba uraditi sa privredom u našoj zemlji kako ne bi doživjeli totalni kolaps i kako naravno stotine hiljada ljudi ne bi ostalo bez posla. Za novi dan govorio je Kučuk, direktor marketinške agencije Mita Group. Kratka pauza, nakon toga smo opet zajedno.